Centar za mir Mostar je po najbolji uzor institucionalne brige o kulturi sjećanja. Za našu emisiju govore Safe Toručević, bivši gradonačelnik Mostara, osnivač i direktor Centra za mir Mostar i publicista Alija Behram, predsjednik upravnog odbora ove institucije. U povodu novembarskih obilježavanja godišnjice rušenja Starog mosta i godišnjice presude u odruženom zločinačkom poduhvatu, ekipa kulture sjećanja posjetila je u Mostaru Centar za mir i multietničku saradnju. Ova institucija danas predstavlja prvorazrednu adresu za sve koji isražuju činjenice o stradanju Mostara i Hercegovine. Centar posjeduje dokumentarnu građu koja se sastoji od više hiljada originalnih fotografija i filmova, autentičnih dokumentata i oko 3000 sati videomaterijala. Ujedno, Centar za mir je jedan od najuglednijih promotora pacifizma i multietničke saradnje na prostoru Balkana. Ovaj Centar za mir Osnovan je prije 16 godina, 2002. godine, nas uh, grupa Mostaraca, prijatelja koja je tada vodila ovu administraciju grada Mostara, čije sam, ja, čije sam ja bio kao gradonačelnik. Uh, shvatili smo da u jednom brzom tempu obnove uh, novoj Bosni i Hercegovini izgradnji, obnovi kako grada Mostara koji liče na Hirošimu, tako i ovih svih međuđudskih odnosa i problema koji se rađali, da moramo sačuvati sjećanje. Nama je bilo najvažnije da ostavimo arhivsku građu, sačuvamo sjećanje na sve ono što se dogodilo. Tragovi toga su nestajali, kako ljudi, tako i objekti su obnavljali. Mi smo sakupili nekoliko stotina, hiljada dokumentata i svu tu građu smo polako digitalizirali, pravili selekciju, slagali, kao što vidite. To je sad od prilike u jednoj fazi dobro završene arhivske građe i mi upravo sada želimo da to, upravo sada pregovaramo i sa predstavnicima islamske zajednice i ka, e, biblioteke Karadžozbegove medrese da ovo, ovu našu arhivsku građu ostavimo za sva vremena na čuvanje i korištenje budućim generacijama. Niko ko se stvarno, iskreno, temeljito, odgovorno, do kraja sveobuhvatno želi baviti temom Mostara u ratu, uoči rata, u ratu i kasnije ne može tu priču da definira i sve obuhvatno napravi bez učešća centra za mir, bez da pokuca na naša vrata kako sada vidim, mi smo u tom cilju uspjeli. Znači, već nekoliko vrlo značajnih intelektualaca uradilo je svoje magistarske radove, radi se nekoliko doktorskih radova, da ne govorimo sad s tim imenima, oni će biti prezentirani javnosti, ali mi bi željeli da svake godine djeca rade određene maturske radove, ra, radovi segmenta prošlosti, novi magistranti, doktoranti, da jednostavno ova građa i njihovi radovi budu uh, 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 temelj budućih sjeća, dokaza i neza, nezaboravnih stvari i sjećanja na taj najteži period grada Mustara. Da bismo smo zainteresovali ljude da skrenu pažnju na to šta radi Centar za mir, mi smo 2004. dakle u vrijeme kada je obnovljen stari most, dakle kada smo uh, uz podršku uz i na poziv cijelom svijetu da se uključi u izgradnju starog mosta, dobili novi stari most i obnovili historijsku jezgru. Mi smo ustanovili nagradu uh, Mostar Peace Connection, međunarodnu nagradu koju je prvi primio i prihvatio da je dobije uh, češki, tadašnji češki predsjednik Vaclav Havel uvaženo ime. Dakle, među drugima koji su također prihvatili da ponesu oreol, dakle, tu čast Uh, nagrade Mostar Peace Connection bio je jedan Nelson Mandela bio je Muhammed El Baradei bio je uh, bivši ministar spoljnih poslova Republike Austrije, gospodin Alois Mock, koji je na, na svoj način doprinio i ubijedio Evropu da se mora zaustaviti krvoproliće na jugoistuku Evrope i posebno se zalagao za mir u Mostaru. Dakle, sama ta činjenica da smo uspjeli da okupimo toliki broj ljudi, da zainteresujemo, skrenula je pažnju na centar za mir. Također pa smo osjetili potrebu da ovdje među nama i u Bosni i Hercegovini pa i u regiji dodijelimo nagradu Mimar Mira ljudima za koje Centar za mir ima argumente i ubjedljive argumente da jesu graditelji mira. Nažalost, u ovom gradu, a mi čini mi se i u ovoj zemlji, malo je onih ljudi koji su istinski sačuvali arhivsku građu, napravili njenu selekciju i ostavili je za buduća vremena. Tako da od jedne ljubavi prema čuvanje ove građe, rod, izrastao jedan mnogo značajniji projekat, pa se sad nama e, najvažnije institucije javljaju i traže da li imamo fotografiju iz 1993. 1997. E, e, ratnu fotografiju neku mostara, ljudi traže svoju porodicu, traže svoju djecu i nalaze, nalaze tu građu ovdje i već nam je i samo to, sama ta činjenica nam je jedna ogromna satisfakcija da je taj projekat uspio i bit nam satisfakcija da on nastavi da živi. Dakle, da on nastavi da živi u budućim generacijama i da ovo ostavimo kao građu, da je koriste mladi ljudi i da nikad ne zaborave ono što se dogodilo u Mostaru u najtežim vremenima.